Članovi opštinskog veća opštine Priboj zasedali su ponedeljak 27. januara po 68. put u ovom sazivu i prvi put u 2020. godini. Na dnevnom redu dominirala je tačka utvrđivanje konačne rang liste podnosilaca zahteva za nagrađivanje talentovanih studenata povodom dana opštine Priboj, ali je bilo reči i o drugim značajnim temama. Većnici su utvrdili konačnu listu talentovanih studenata prema predlogu stručne službe opštinske uprave Priboj, na kojoj su studenti rangirani prema broju bodova u skladu sa odlukom o nagrađivanju talentovanih studenata povodom dana opštine Priboj. Inače, na listi se nalaze odlični studenti koji imaju prosek ocena od 9.08 do 9.83, koji studiraju na medicinskom, ekonomskom, pravnom, mašinskom, filozofskom, prirodno-matematičkom i Fakultetu tehničkih nauka u Beogradu, Novom Sadu, Kragujevcu i Čačku. Opštinsko veće utvrdilo i nominalan iznos novčane nagrade od 120.000 dinara koji će talentovanim studentima biti isplaćen jednokratno. Prijem za talentovane studente povodom dana opštine predsjednik opštine Priboj Lazar Rujić priredit će u nedelju 2. februara u kući Jevđevića sa početkom u 12 sati kada će biti potpisani ugovori o nagrađivanju. Članovi opštinskog veća opštine Priboj doneli su i odluku o davanju saglasnosti kojim se objekat škole u centru mesne zajednice Buče u javnoj svojini opštine Priboj ukupne površine 262 kvadrata daje na korišćenje turističkoj organizaciji Priboj. Saglasnost je bila neophodna kako bi turistička organizacija Priboj mogla da konkuriše kod Ministarstva privrede Vlade Srbije radi adaptacije škole u Bučju i privođenje nameni omladinskog i školskog turizma. Projekat je vredan preko 30 miliona dinara, a podrazumeva adaptaciju kompletne zgrade škole, zamenu krova, stolarije, sređivanje zidova i podova, mokrih čvorova, ali i opremanje konferencijskih sala, soba sa 60 ležajeva, kuhinje, kao i izgradnju fudbalskog, odbojkaškog i košarkaškog terena, zatim teretane. Ukoliko dođe do realizacije ovog projekta, to bi bio jedan od najkompletnijih i najljepših objekata za rekreativnu nastavu ili školu u prirodi, ne samo u ovom kraju, što bi oživjelo i ovaj deo naše opštine, ali približilo turističke potencijale Krnjače i drugih još uvek nedovoljno iskorištenih destinacija na ovom kraju. U cilju uređenja grada, pogotovo starog Priboja, koji rekonstrukcijom hotela Priboj i započetim sređivanjem fasada zgrada, dobija sasvim novi izgled. Članovi opštinskog veća jednoglasno su doneli odluku o uklanjanju privremenog objekta u ulici 12. januar pod železničke stanice koji poodavno nije u funkciji i koji trenutno predstavlja ruglo grada. Prema rečima predsjednika opštine Priboj Lazara Rvovića, uskoro slede i radovi na sređivanju prostora oko sadašnjeg taksi štanda u starom Priboju, kao izgradnje saobraćajnih prilaza budućem hotelu sa 4 zvezdice, a na proleće i radovi na kompletnoj rekonstrukciji ulice 12. januar, njeno popločavanje uz prethodnu zamjenu vodovodne i kanalizacione mreže. Očekuje se rekonstrukcija zgrade železničke stanice, doma kulture, uređenje pešačke staze od 600 metara do Mramorja, izgradnja staze od 7 km do starog grada Jagat na Malom Biću, pa će to ovaj deo grada prosto preporoditi i dati mu potpuno novi sjaj, zaključio je predsjednik Rvović.